Vi 3-1 prije dolje, za to? Onda mi se smješka, ona da je on nabavio dron ili u najavi da nabavio. Slušaj, on ga dolje vi 3-1. Stanite malo, stanite malo! Ti! Aj, dragi! To Vranešani, to! Ako je brkno!
Mal stotina, hiljada. Ovo je teško prebrojati. Si. Gdje si, brate? Drugi put. Treba uzeti kameru, budeš veliki na leđe. Tamo tako. Yes, yes. Brka nam, da ne pobjegne. Naišao je na rampu. Mjesto da šetaš, tu snimaš, gdje ti je majka? Gdje li vodi?
Спутник! Спутник! Русія! Оде за Русів!